Građani regiona već decenijama bore se za demokratiju, slobodu i pravednije društvo. Članstvo u Evropskoj uniji videli su kao put ka ostvarenju svojih želja, a Evropu kao saveznicu u toj borbi. Nakon 20 godina procesa evropskih integracija, čini se da su na tom putu ostali sami. Evropska unija vremenom je gubila interesovanje za proširenje, a od Balkana zahtevala samo jedno, da bude mesto na kom ne nastaju novi sukobi. Postala je tako i saveznica liderima koji su u ime mira i stabilnosti urušavali demokratiju. Ovaj fenomen dobio je i svoj naziv – stabilokratija. Jer ovo je vreme u kom stabilnost vlada. Stabilitocracy is, first of all, a way of ruling a country. It's a way of governments, autocrats to justify that they are the guarantors of stability and that they need external support because they provide stability. There is an autocratic, a semi-autocratic system that is tolerated as long as it does not endanger the stability in the country, and at the same time it does not endanger stability in the region and in the neighborhood. Ovakva kako znamo, stabilokratija je opasnost i za region i za Evropsku uniju, jer ona predstavlja isključivo privid stabilnosti, a činjenica je da iza tog privida u stvari ne stoji ništa. Stabilitocracy is not about genuine stability because they have to manufacture crises. Autocrats constantly manufacture political crises because that justifies their ability to be solving them. They're always pyromaniac and firefighter at the same time, but they're also pyromaniacs most of the time. Stabilokratija je isključivo posledica činjenice da je politika proširenja Evropske unije na Zapadnom Balkanu zakazala. Dug put regiona ka Evropskoj uniji počeo je nakon raspada Jugoslavije, razornih ratova i rušenja nedemokratskih režima. Uz nadu da će na tom putu prevazići bolnu prošlost i doživeti ekonomski razvoj, zemlje Zapadnog Balkana obećale su brze reforme. Obećala je i Evropska unija da će njena vrata biti otvorena za čitav region. We have today been able to give a very clear message to the Western Balkans. They will become part of our family, of our European Union. They will become members. Zvučalo je lepo, nudilo mnogo, ali donelo malo. Za 2 decenije jedino je Hrvatska uspela da postane članica Evropske unije, dok su ostale države regiona od tog cilja, čini se, dalje nego ikad. Our union is open to those who share our common European values. Dobro došli u Europsku uniju. Nobody expected 20 years ago that this whole process would take so much time. And it's fair enough to ask the question after 20 years, why did it take so much time? 2003. godine je samo formalizovano ono što smo mi svi očekivali da će nam biti data perspektiva članstva. Na to se gledalo kao završetak procesa započetog 89. godine, znači ujedinjenje Evrope. Mislim da je taj entuzijazam bio ogroman, da su očekivanja bila velika i da su ljudi u tome videli jednu veliku magičnu priču koja će se brzo završiti, donijeti nešto golemo. Nažalost, evo, posle deceniju u istom se kružnom toku nalazimo, čak ponekad čini mi se i regresiramo. The state of mind was that, democracy and market economy would spread over the European continent almost as a sort of natural manner. But in doing that, to underestimate history, legacy of the war, I think a mistake was made. Mi nijednog trenutka nismo kao region uspeli da napravimo taj veliki korak od samog golog mira do činjenica da budemo dobre komšije, dobri susedi. One thing is clear, a process which takes years and decades and never comes to a close is an unhealthy thing, politically, economically, and in a certain way also psychologically. Vremenom je obećanje bledalo, a okolnosti su se menjale. Zaokupljena unutrašnjim krizama, Evropska unija nije imala dovoljno snage niti interesovanja da proces proširenja na Zapadni Balkan dovrši. Iako je osnovni uslov za članstvo u Evropskoj uniji, demokratija je u procesu proširenja
ispala iz fokusa. The European Union has a problem with democracy. Not in the sense that it's not democratic, not in the sense that it doesn't require countries to be democratic, but it lacks the tools. U jednom trenutku, verovatno pod pritiskom unutrašnjih pa i spoljnih kriza sa kojima se Evropska unija suočavala, evidentno je da je došlo do određenog razmimoilaženja i proces evropeizacije je na neki način sveden na tehničku vežbu i ispunjavanja određenih zadataka, dok je suština procesa koja je trebalo da bude demokratizacija društava Zapadnog Balkana pala u drugi plan. The key moment, I would say, is really the end of the 2000s, when we have the economic crisis in the European Union, which really was the first big event which turned the attention away from the Western Balkans. And with it came multiple subsequent crises, from the Greek financial crisis to Brexit, and all of those distracted the EU from the Western Balkans. Ja mislim da u periodu posle finansijske krize, kada je jasno da ta evropska šargarepa, perspektiva članstva truli, želja da se očuva stabilnost po svaku cenu na Balkanu nadjačava želju da se te zemlje demokratizuju. The EU has lost its strategic direction internally and externally and is missing for probably a decade and a half a comprehensive strategic joint policy towards the region. Svet posle 2004. godine, a naročito posle 2015. godine sa migrantskom krizom i tako dalje, više nije bio evropski svet. Es wird, Herr Präsident, in den nächsten 5 Jahren kein neues Mitglied zur Europäischen Union hinzustoßen. Dok su se neki lideri u regionu tek prilagođavali pravilima stabilokratije. Jedan od njih svima je poslužio kao primer. Prvi stabilokrata Balkana, čovek neprikosnovene vlasti duge 3 decenije, komunista koji je postao demokrata, saveznik Slobodana Miloševića koji se pretvorio u uzdanicu Zapada, lider koji je sebe ustoličio kao čuvara državnosti i garanta nezavisnosti Crne Gore. Milo Đukanović was the original stabilocrat. He made a deal with the West in the late 1990s about offering them unconditional support in exchange for the West supporting him. American diplomats came with suitcases full of money to Montenegro to prop up the government of Milo Đukanović. So he kept a very consistent pro-Western line. He recognized Kosovo early on. He aspired to NATO and EU membership. And it was very clear that this deal, that this commitment was something which allowed him to get support irrespective of what he did domestically. Crna Gora je ponovo na glavnim vratima istorije. Optuživan za brojne afere, korupciju, šverc cigareta i enormno bogaćenje članova porodice, ali i gušenje slobode medija, pravosuđa i ostalih demokratskih institucija u Crnoj Gori, na vlasti opstaje više od 30 godina. I to uz blagoslov zapadnih lidera. Sigurno je vlast Mila Đukanovića nešto što je izvorište stabilokratije i on je kao takav poslužio mnogima kao inspiracija. Formally, he was a Democrat. He is a Democrat. He's committed to the democratic rules. He didn't extend the term limits. He just switched offices. He kept the facade of democracy intact and combined it with Western integration. And so he could always sell himself not just as the only guarantee for the Western orientation of Montenegro, but even the country's survival. I strongly believe that President Đukanović thought that joining NATO would lead the EU, to look in a more flexible manner to corruption, the rule of law, etc. Crna Gora je danas lider evropskih i evroatlantskih integracija na Balkanu. Država kojoj je do juče osporavana ekonomska i bezbjednosna održivost. Crna Gora postala je prva država regiona posle Hrvatske koja je otvorila pregovore sa Evropskom unijom. Međutim, pregovori traju više od 10 godina,
a do zastoja na evropskom putu dolazi kada Milo Đukanović shvata da će prva žrtva reformi biti upravo njegov režim. Suštinski zastoj dolazi već nakon prve petoljetke, kada se počinju tražiti mjerljivi rezultati. To je taj trenutak kada naše političke strukture razumiju da to nije samo jedna promotivna ideja koju oni mogu da koriste i za svoje izborne svrhe, već da će to tražiti žrtve, odricanja, pa možda i za neki da će to predstavljati kraj političke karijere. Croatia's Ivo Sanader might be a sort of cautionary tale for Western Balkan leaders that has actually been at the forefront of stabilitocracy. Meaning, if you actually go and implement reforms that are needed for EU accession, you will end up in jail yourself. Promenu je podstaklo donošenje zakona o slobodi veroispovesti, kojim je Đukanović planirao da oduzme imovinu Srpskoj pravoslavnoj crkvi i prebaci je u ruke države, a sve pod izgovorom očuvanja crnogorskog nacionalnog identiteta. U znak protesta, Srpska pravoslavna crkva organizovala je litije, kojima su se, pored vernika, pridružili i drugi protivnici režima. Tako je forsiranjem identitetskih pitanja Đukanović ovog puta opoziciju, umesto da podeli, uspeo da ujedini. Da povuku onaj bezbožni, anticrnogorski, antisrpski, antivaseljenski zakon, antievropski zakon, da ga povuku. Uprkos višemesečnim protestima, Đukanović nije želeo da odustane od spornog zakona. Na sledećim izborima 2020. godine njegova stranka gubi vlast, a široka opoziciona koalicija uspeva da formira tesnu većinu. Milo Đukanović i dalje je na mestu predsjednika države. Ko čeka, taj dočeka. Nakon 31 godine jedne apsolutne vlasti moralo se desiti ovo. Sloga, pomirenje, izdizanje iznad tog blata balkanskog primitivizma, nešto što je osnov. Mafija neće više vladati Crnogorom! In Montenegro in 2020, it was nearly accidental. The opposition, I don't believe, actually believed that it could win against Đukanović. It didn't seem particularly united, but they managed to get a very slight majority. None of this had anything to do with the European Union. Promjena vlasti nije dovela do one demokratizacije, evropeizacije koje smo se mi u Crnoj Gori, koji smo kritikovali prethodnu vlast, nadali, ali jeste donijela taj osjećaj da niko nije vječan. Da niko nije večan i da građani imaju moć da političke elite smene, pokazalo se i na primjeru nekadašnjeg makedonskog premijera. Mladi reformator koji je zarobio državu, ubeđeni evropejac koji je promovisao nacionalističku ideju o antičkom poreklu makedonske nacije, liberalni demokrata koji je kontrolisao medije i vodio lov na neistomišljenike, izdajnike i Soroševe plaćenike. Na vlast dolazi 2006. godinu dana nakon što je zemlja dobila status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Iako je vlast usvojio obećavajući reforme i evropske integracije, Gruevski pravi politički zaokret nakon što Grčka stavlja veto na ulazak Makedonije u NATO 2008. godine. I to zbog spora oko imena države. Dok se zemlja suočava sa zastojem u procesu evropskih integracija, Gruevski jača nacionalističku retoriku i posvećuje se učvršćivanju vlasti. Dobro večer za pobednička Makedonija! Initially, he was strong because he was elected with a strong support. So he was a democratically elected leader. Gotovi se! Pobedu vome! Macedonia, being a country which has a very large Albanian community, was certainly at greater risk for instability and conflict with a nationalist autocrat in power. Nevertheless,
The Gruevski government was very effective in co-opting the Albanian party, which was equally benefiting from this authoritarian system. And so we have a situation where stabilitocracy can also work when you have multiple ethnic parties which hold a monopoly over their respective community. Na vodećoj poziciji ostaje skoro 10 godina, a njegovu vladavinu obeležile su brojne korupcionaške afere. Dok je Evropska unija bila zaokupljena rešavanjem spora između Atine i Skoplja, Gruevski se fokusirao na zarobljavanje državnih institucija i medija. Nema promjena na ustavu, so cel promjena na ustavno to ime, a to je Republika Makedonija. He was sort of on the normal side of politics until Greece blocked our accession to NATO. The Greek veto was one of the instruments that helped Gruevski consolidate his power because it gave him the justification that this is not us not performing. It is the bad Greeks. It is the typical external enemy that always comes handy. Sort of a classical strong man that goes hand in hand with weak institutions, corruption, electoral fraud, going after political opponents, controlling the media, buying editorial influence. That's what happened, but we made a U-turn. Da? Alo? Kažimo. Režim Gruevskog ozbiljno je uzdrman tek posle 9 godina, nakon što opozicija u javnost iznosi takozvane bombe, odnosno tajne snimke Gruevskog i njegovih bliskih saradnika koji razotkrivaju umešanost u razna krivična dela, uključujući i masovno prisluškivanje građana. Moram da prekinem, Ivo. Ajde, čao. Činjenica da je tadašnji režim Gruevskog prisluškivao 20.000 Makedonaca u zemlji u kojoj živi 2 miliona Makedonaca, praktično znači da je prisluškivao sve. There was a very unique moment when bad governance was totally exposed for everyone to hear. To ne može da go pravi stranska služba sa nekoj specijalni kombinja ili ne znam kakvi taktički mašini ili slično. To je lagi za mali deca. Se zna koji može preko 20.000 građana da sluša. Građani izlaze na ulice, a antivladini protesti počinju u svim većim makedonskim gradovima. Demonstracije protiv režima Gruevskog potresaće zemlju i u narednim godinama. Razmere te zloupotrebe vlasti, te zarobljene države, su bile toliko šokantne za javnost. Emotional, nationalistic stories were used, and that was all exposed in the wiretap affair as a cover for bad governance. The situation in 2015 didn't look stable anymore. Practically in the course of almost 2 years, we were protesting, negotiating, fighting, and then protesting, negotiating, and fighting. And most of the time, it looked as if it will be useless. The fact that the protest movement was gaining momentum and not losing momentum, the fact that we could almost on a daily level provide new and new proofs of the scale of abuse that was unprecedented. All these things pushed the European Union into more action. Once the so-called bombs were released, initially it was ignored by the European Union. Commissioner Johannes Hahn, who was the enlargement commissioner, hesitated to become involved at first. But then it became clear that this was too serious of a crisis. The accusations were too real, and also the domestic mobilization against the government were too strong that he and the European Union could ignore it. Bunt građana naterao je i Evropsku uniju da reaguje nakon godina prećutkivanja i žmuranja na dokaze o umešanosti režima Nikole Gruevskog u kriminalne i koruptivne radnje. Brisel u Skoplje šalje tim nezavisnih stručnjaka na čelu sa Reinhardom Pribeom, koji treba da sačini izveštaj o vladavini prava u zemlji. When we, the group of experts, drafted the report, we had a lot of discussions
how direct, how outspoken, how, if you want, undiplomatic we should be. And we have different views on that. And at the end, the reports are quite direct. We underline that it is not only a change of principles, a change of rules, a change of laws, which is needed. Very often it's very much a change of culture and behavior, which has to follow, and that, according to our experience, and it takes time. Priebe and his team went more into the reality of how the system functions. He talked with judges, prosecutors, politicians, activists, civil society leaders, journalists. Takozvani Pribeov izveštaj poslužio je kao osnov za pregovore vlasti i opozicije o rešavanju političke krize. Sporazum iz Pržina predviđao je formiranje prelazne vlade koja bi imala zadatak da pripremi fer i slobodne izbore. Gruevski i tada, uprkos zabrinjavajućim nalazima izveštaja u kom se govori o zarobljavanju institucija, dobija otvorenu podršku pojedinih zapadnih lidera. Dobre veći, Macedonija! Videli smo i pred izbore 2016. godine jedan duboko korumpirani režim Nikole Gruevskog dobija podršku ne samo od mađarskih Orbanovih prijatelja, nego i od jedne Austrije i praktično po političkoj liniji, ne uzimajući u obzir ni geopolitiku, ni stanje demokratije, ni uopšte generalni interes Evropske unije. Uprkos međunarodnoj podršci, Gruevski na narednim izborima ipak gubi vlast, jer ne uspeva da formira koaliciju sa albanskim partijama. Lider tadašnje opozicije pristaje na zahteve albanskih stranaka oko upotrebe jezika i ustupa mesto predsednika Skupštine Albancima. Почитувани граѓани, моја земјо, нека ни е честито изборот на нов председател на Собранието на Република Македонија и нека ни е со среќа на сите. Gruevski zbog gubitka vlasti organizuje proteste, potpiruje nacionalističke sukobe, a sve kulminira upadom demonstranata u makedonski parlament prilikom izbora Taljata Džaferija za predsednika Sobranja. Tom prilikom fizički su napadnuti budući premijer Zoran Zaev i njegovi saradnici. The key fight those days was about making or stopping transition of power. Probably the darkest day of the Macedonian democracy in our history, storming of the parliament to prevent change of power, essentially to prevent our democracy. Gruevski nakon promene vlasti beži iz zemlje, a danas se nalazi u Budimpešti u političkom azilu. Do Mađarske je, veruje se, stigao zahvaljujući pomoći kolega stabilokrata, Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića. Nova makedonska vlada posvetila se jačanju demokratskih institucija, smirivanju tenzija i rešavanju višedecenijskog spora sa Grčkom kako bi se nakon više od 10 godina odblokirao proces pristupanja Evropskoj uniji. Republika Makedonija menja svoje ime usled sporazuma sa Grčkom. U Severna Makedonija sprovodi referendum, to je bila jedna veoma bolna odluka. I šta se dešava? Makedonija za uzvrat ne dobije ništa. Iako je Severna Makedonija ipak otvorila pregovore sa Evropskom unijom 2022. godine, četvorogodišnje odlaganje značajno je narušilo kredibilitet Unije. To je dalo zamah nacionalističkoj retorici u regionu. Danas u tome prednjači Srbija, koja pred sobom i dalje ima nerešeno pitanje Kosova, koje je 2008. godine proglasilo nezavisnost koju Srbija ne priznaje. Nakon 10 godina vlasti Aleksandra Vučića, Srbija je od jedne od najnaprednijih demokratija u regionu postala zarobljena država. I to uz evropski blagoslov.
prvom periodu Vučićeve vlasti mislim da nikome nije moglo da padne na pamet u kom pravcu će se ta vlast razvijeti, u kom pravcu će ići. Radikal koji je postao zagovornik evropske ideje, pragmatičan političar koji želi da bude deo istorije, nacionalista koji svoje ideje smatra modernim i progresivnim dok zemlju vodi u diktaturu. Čovek apsolutne političke moći u Srbiji demokratiju je zgazio kao osvetu petooktobarskoj revoluciji u kojoj je srušen režim Slobodana Miloševića, kom je i sam pripadao. Strateški cilj Republike Srbije jeste članstvo u Evropskoj uniji. Srbija će uvek umeti da zaštiti svoje nacionalne i državne interese i kada nismo saglasni u svemu sa ljudima iz Evropske unije, to ćemo jasno i nedvosmisleno da iskažemo, ali mi želimo da pripadamo tom tipu društva, želimo da delimo zajedničke vrednosti. Srpska napredna stranka u tom trenutku i njen predsjednik Aleksandar Vučić imala jedan sasvim drugačiji rečnik. Rečnik koji je bio proevropski, program koji je obećavao ubrzavanje procesa evropskih integracija i svi oni koji su verovali u proces transformacije kroz proces pristupanja Evropskoj uniji, verovatno su u gospodinu Vučiću videli nekoga ko bi napokon mogao da pogura Srbiju snažnije ka Evropskoj uniji. Vučić se nameće kao faktor stabilnosti u regionu i garant rešenja kosovskog pitanja. Vlada kojom je dominirala Srpska napredna stranka odlučuje da 2013. godine sa Prištinom potpiše Briselski sporazum o normalizaciji odnosa. Samo potpisivanje Briselskog sporazuma je u stvari uverilo i najdublje skeptike u Evropskoj uniji da se pod jedan Vučić promenio, da to nije onaj radikal, nego jedno potpuno novo lice na evropskoj političkoj sceni. The leaders, the autocrats promise stability and Western governments and parties buy that story. Nakon početnog uspeha u dijalogu dve strane, vrlo brzo dolazi do zastoja, a umesto normalizacije odnosa sve češće se javljaju krize i incidenti koje prati i zapaljiva retorika vlasti. Bilo je bezbroj slučajeva tokom ovih posljednjih 10 godina na Kosovu koji su slali poruku Evropskoj uniji da ona ne može da bude previše zahtevna u odnosu na Srbiju. Ne dam Gazivode. Ja to otvoreno kažem. Eto, ne dam vam. Ne dam vam 100% Gazivoda. Ne dam vam, sutra me smenite odavde. Eto, ne dam. Stabilocrats, they need a certain amount of instability and of crisis to present themselves as guarantees of stability. It's like being on a bicycle. If you stop cycling, you're going to fall over. And those regimes constantly have to push the pedals of one crisis to the next, of one election to the next, of playing one partner or one external ally against the next to stay in power. Stavljanjem na sto pitanje Kosova od strane Evropske unije, s jedne strane proces evropskih integracija i pitanje demokratije došlo u sukob. Serbia keeps bringing up the conflict with Kosovo whenever it is convenient. I think there's an unspoken assumption in the West that if you need to deal with difficult national questions, you need a nationalist in power. So Vučić seemed like the ideal candidate on the Serbian side, and people like Hashim Thaçi and other politicians who were associated with the KLA were ideal candidates on the Kosovo side to make a deal between the two countries. We are not problematic guys. We try to do agreement. Yes. The problem with this type of situation is that the consultation process does not take place properly. So those who are supposed to implement these agreements are not consulted before, during, or after. And that's why there are so many problems. If you talk to inhabitants from the Serb community in the north of Kosovo, they will tell you that no one is asking them anything. If you talk to many people in other parts of Kosovo, you would get the same answer. And it's the same in Serbia to an extent. This has been such an important issue for the European Union. This is one of the last big open questions also for the United States in the region. It's the idea that, well, we can't now always look at the nitty-gritty details of democracy. We want to get this deal done. Nisam siguran da je Evropska unija svesno žrtvovala demokratiju zbog
nade da će režim u Srbiji normalizovati odnose sa Kosovom. Režim u Srbiji je sasvim sigurno igrao na tu kartu. Tajna Vučićevog opstanka na vlasti je činjenica što on jeste faktor stabilnosti i nestabilnosti u regionu. Mnogi ljudi ne osjećaju boljitak. Nisam ni slep, ni toliko glup da ja ne znam koliko ljudi u Srbiji teško živi i koliko ljudi su siromašni. Znam to. Dok se u Evropi i na Zapadu predstavlja kao reformator i vizionar, Vučić na unutrašnjem planu jača svoju političku moć, urušava demokratske institucije, a medije stavlja pod kontrolu, stvarajući tako mašineriju jednoumlja. Nacionalistička retorika dominira javnim prostorom, a kritičari režima bivaju etiketirani kao izdajnici, kriminalci i strani plaćenici. Vučićev režim tokom godina obeležile su brojne korupcionaške afere i sumnje na povezanost sa kriminalnim krugovima. Nijedna afera vlasti, međutim, nije dobila odgovarajući pravni epilog, zbog čega su građani neretko pravdu tražili i na ulici. Šetajte do mile volje. Ja odmah da vam kažem, ni jedan zahtev nikad neću da vam ispunim. Nikada. Može 5 miliona da vas se skupi, nikada. Stabilitocracy thrives on the idea that there's something potentially unstable, on the idea that there's a threat to stability. I mean, look at Serbia under Aleksandar Vučić for 10 years. It's as if the country is living in a permanent state of emergency. There are constant threats of wars mentioned in the tabloids. There are constant, repeated political crises. Uprkos tome što međunarodne organizacije upozoravaju da je Srbija među državama sa najvećim padom demokratije u celom svetu, retorika evropskih zvaničnika prema režimu u Beogradu ostaje srdačna. Stojim ovde pored svog prijatelja i vašeg predsjednika Aleksandra Vučića. Serbina od krvi i mesa. Mislim da je nemoguće naći većeg Serbina od njega. U njemu prepoznajem srodnu dušu. We have multiple statements by EU leaders, from Donald Tusk, who praised the Serbian soul and the Serbian spirit of Aleksandar Vučić, to Ursula von der Leyen, who praised the advances in rule of law in Serbia. And that, of course, creates a very difficult position for critical observers, because the governments can turn around and can always say, the EU leaders say that we are good Democrats, that we make advances in the rule of law. Serbia has already come a long way. It is amazing to see the progress over the last years and the enormous effort. Neopravdano pozitivne poruke u odnosu na režim u Beogradu iz Evrope treba razumeti kao jednim delom nespremnost da se prizna da se u posljednjih 10 godina pogrešilo, a drugim delom da prosto nemaju izbor. Najvećom evropskom zaštitnicom Aleksandra Vučića i njegovog režima u Srbiji smatrana je bivša nemačka kancelarka Angela Merkel. One could describe Angela Merkel as the mother of stabilitocracy. She was unwilling to confront the autocratic decline in the region and in many ways actually supported or encouraged those in Germany who saw economic and political benefit or other interest in supporting those regimes. Angela Merkel je bila nesumnjivi i jeste nesumnjivi lider Evrope i ona je bila jedna od retkih koja je mogla da podigne slušalicu i da pozove bilo koga od nas i da utiče na događaje u regionu. In Berlin, there was a clear awareness that something is deeply wrong and fraught with the Vučić regime and the anti-democratic transformation. But because of the series of crises, the German government never came to realize what was the plan back then to re-strategize over the Serbia policy. Evropa igra na kartu onih koji su trenutno na vlasti, koji im razne stvari obećavaju, ali koji ih istovremeno plaše da, eto, ako Evropa njih ne podržava, da će oni morati da se privole nekom trećem. Ja mislim da je to bio jedan veliki blef. Gospodine predsjedniče, Pohvale evropskih zvaničnika, međutim, nisu vezale Srbiju za evropski put. Aleksandar Vučić
predano radi na jačanju odnosa sa geopolitičkim rivalima Evropske unije, pre svega Rusijom i Kinom. Retorika vlasti, umesto promocije evropskih integracija, često odlazi u antievropsku propagandu, u čemu ključnu ulogu imaju tabloidi i ostali mediji pod kontrolom vlasti. Za nas je to veliki novac i beskrajno hvala vama, beskrajno hvala poreskim obveznicima Evropske unije na toj velikoj podršci. Mi umemo to da cenimo i to za nas evropska solidarnost ne postoji. To je bila bajka na papiru. Some leaders like Serbia's Aleksandar Vučić have really made an art out of this geopolitical balancing, giving this kind of signal to the population that if the European Union is not going to support us, we have China, we have the Emirates, we have Russia, so we're going to be fine. And yet I think evidence is overwhelming that the Western Balkans cannot only rely on the supposed friends from the East. Xi Jinping, Jusi, Minniendi, Van Ven, Serbia, There is no real political alternative to EU integration, economically, socially, in many other ways. I mean, the citizens who are leaving the region to get a better job and a more stable, predictable life, they're not going to Beijing, they're not going to St. Petersburg, they're going to Germany, to Austria, to Sweden, to the European Union. Da je neko legao da spava 2012. i probudio se 2022. godine, mislio bi vjerovatno da živi u nekoj ruskoj guberniji, a ne u jednoj Srbiji Zorana Đinđića, u jednoj Srbiji koja je smenila 2000. godine sa vlasti Slobodana Miloševića kroz jednu veličanstvenu demokratsku revoluciju. Znači, ne bi znao čovjek gde se našao. Ličila je Srbija sve manje na evropsku demokratiju. Nezadovoljna izbornim uslovima, opozicija je bojkotovala izbore 2020. godine, što je dovelo do apsolutne dominacije jedne partije i skupštine bez opozicije. Na nešto manje od 3 miliona i 300 hiljada izašli građana Srbije na izbore, kao lista broj 1 dobili više od 2 miliona glasova, što je apsolutno nezabeleženo. Ubedljiva pobeda vlasti nije značila i stabilnost u društvu. Nezadovoljstvo građana Vučićevom vlašću i bes zbog lažnih podataka o broju preminulih i zaraženih koronavirusom koje je država saopštavala tokom izborne kampanje doveli su do masovnih građanskih protesta. U pokušaju da razreše političku krizu, predstavnici Evropskog parlamenta posredovali su u dijalogu između vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Međutim, za razliku od Severne Makedonije, gde je pritisak Evropske unije doveo do kompromisa vlasti i opozicije, u Srbiji nije došlo do značajnih demokratskih pomaka. The EU became involved in North Macedonia only after it became really impossible to ignore the crisis of democracy in the country. In Serbia, those circumstances haven't been the case. We have not seen a strong opposition really able to confront the government of Aleksandar Vučić, and so it has made it very difficult for the European Union to invest into a process when there isn't, in a certain way, an effective domestic counterweight to the dominant force in the country. Da Evropska unija ima nešto upipljivo nama da ponudi u narednih nekoliko godina, onda bi naravno mogla i da izvrši veći pritisak na vlast. Ali pošto ovo u tom trenutku nije slučaj, živimo u toj nekoj simulaciji procesa. Za demokratiju moraju da se izbore građani Srbije. Naravno, Evropska unija je tu da posreduje i da pomogne, ali nema čudesnu moć niti čarobni štapić da reši probleme koji su naši, koji se tiču i funkcionisanja parlamenta, situacije u medijima. Ja se samo pitam kada će se ovo društvo ovde u Srbiji, a i u nekim drugim zemljama na Balkanu probuditi, kao na primjer što se probudilo u Makedoniji 2016. godine i kada će reći mi hoćemo demokratiju i kada će građani sami da uzmu stvari u svoje ruke. Prvo putem izbora, a drugom kada se njihova izborna volja krši da odbrane tu izbornu volju.
podrškom stabilokratiji, Evropska unija nanosila je ozbiljnu štetu ne samo demokratiji i evropskoj perspektivi regiona, već je zemlje Zapadnog Balkana gurala u sve čvršći zagrljaj autokrata. At this moment in time, it doesn't seem like the European Union is really willing to break this cycle of stabilitocracy. All these starting accession talks, opening chapters, it's a sort of a discussion about who sits in which row in a bus, but the whole bus is not moving. And the bus is not moving because there is no political fuel. The EU, to confront stabilitocracy in the region, first needs to speak out clearly that authoritarianism is incompatible with the European Union. Pitanje je zaista odjednom političke volje s jedne i političke volje s druge strane, da li će Balkan postati jednog dana deo Evropske unije. By seeing that authoritarian leader who captures the state is also rewarded for it by Western leaders, those people in society who do believe in EU reforms stop believing in the promise of EU enlargement. Even now in this incredible geopolitical moment for Europe, they still cannot get their act together to say, you, the Balkans, you're part of us and we're gonna fix this. And this time we're serious. Change to stabilitocracy comes from within the countries. And you don't see people who are rallying against stabilicrats waving EU flags. We are in charge of fighting for our democracy, and the EU will not compensate for us. It will not take over the fight. Ako mi čekamo da će, na primjer, u Srbiji da dođe do demokratije, zato što će tu demokratiju da nam donese Evropska unija, čekat ćemo do preksutra, ili ono što bi se reklo, do malo sutra. Zahvaljujući stabilokratiji, građani regiona ostali su i bez stabilnosti i bez demokratije, a samim tim i bez izgledne evropske budućnosti. Ozbiljno je narušen i kredibilitet Evropske unije, jer decenijama ne uspeva da Zapadni Balkan primi u članstvo. Da bi se oživeo proces proširenja, biće neophodno da Evropa pokaže spremnost, ali i da u fokus procesa vrati vrednosti na kojima i sama počiva. A do tada, sudbina demokratije u regionu biće u rukama građana koji će se za nju boriti, sa ili bez evropske pomoći. Jer doći će i kraj vremenu u kom stabilnost vlada.